Lijep vam pozdrav, dobrodošli u projekt Glazba život pokreće. Bog pozdrav svima, baš mi je drago da sam evo ovdje. Ovaj projekt se zove Glazba život pokreće, pa evo, što za vas znači pojam glazba? Pa pojam glazba, mislim glazba za mene znači sloboda, znači ljubav, znači na neki način i bijeg, ili barem na neki način neko sredstvo koje možete pobjeći u bilo koji drugi svijet. Tako da puno stvari, ali mislim da je sloboda i ljubav najbolje nekako opisuju glazbu. Kako je počela vaša ljubav prema glazbi? Pa, moja ljubav prema glazbi je počela, ja mislim, kako obično ljudima, a to je ono kad si malen i kad slušaš glazbu, kad si jedan, da tako kažem, konzument koji se jednostavno prepusti čarima glazbe. I to, ja sam bila dijete koje ništa u vrtić, nego sam bila sama kod kuće i onda mi se čini da je ta nekako glazba bilo na radiju, bilo na televiziji, jer to su bila dva neka moja načina na koje sam ja dolazila do glazbe tada, tih 80-ih, su me onda omogućili da ne budem sama. I naravno i onda maštat, svi neki svjetovi koji se rode od toga kad slušaš glazbu. Tako da tu počinje moja ljubav. Mislim, ljubav, to, ne znam tko se ne zaljubi u glazbu ono kad čuje. To je neki ti najraniji dani. Što bi danas poručila mlađe iz sebi? A to su uvijek zapravo dosta teška pitanja, jer mislim da sve bude onako kako treba, ali definitivno bi poručila opusti se, sve će biti dobro, nemoj se toliko nervirati i opusti se i prepusti se. Što publika može očekivati od večerašnjeg koncerta u Virovitici? Publika može očekivati da ćemo mi dati sve od sebe, da napravimo jednu jako dobru atmosferu, da predstavimo svoj album I Glow. Može očekivati jednu plesno-baladičnu atmosferu, jer na albumu ima dosta plesne stvari i mi smo zapravo i koncipirali nekako da, kad ovako sviramo, da nekako više malo ono, budemo plesni, da tako kažem, i svakako da ispričamo tu jednu priču, odnosno da ja ispričam jednu tu svoju priču koja je s albuma, a to je ta neka moja razmišljanja o glazbi. Znači, plesno i uglavnom plesno. Je slika razmišljala o prijavi na Dori? Pa, zapravo jesam i nisam. Zapravo, dosta je to nekako pitanje. Uvijek mi isto neki ljudi kažu, ono, zašto ne bi prijavili neku pjesmu na Doru. Sad to povlači sa sobom dosta stvari, jer uvijek si misliš kao, možda ja nisam nekako taj materijal za Doru, ali onda opet koji je. Tako da, mislim da nisam nikad dovoljno ozbiljno razmišljala o Dori, ali nikad ne reci nikad. Svirate li šta od instrumenta? Ja se čak ne bih usudila reći na to sviranje. Ja koristim gitaru, zlostavljam ju. Ja uglavnom tako da ja bih rekao da ja zlostavljam gitaru i to ne bi nikad ono. Imam i svoj teremini s kojim se igram. Tako da eto, zlostavljam gitaru, igram se sa tereminijem, a glas je moj instrument. Koja vam se pjesma najviše vrti u glavi ovih dana? Mi se baš vrti ovih dana, jer dosta se vozimo, idemo na koncerte i onda ton i svašta pušta nešto, ne mogu reći da ima neka koja mi se stalno vrti u glavi. Tako da, ako misliš što slušam ovih dana, evo sad si me ulovio. Ništa mi se trenutno ne vrti u glavi. I za kraj možete li nam otpjevati pjesmu koja je vama najviše draga? Općenito par stih pjesma? Da, par stihova, evo. Jako mi je draga, dakle, kad sam bila onako prilično mlada malena, imali smo gramofon i često sam slušala ploče i tad sam prvi put u toj kolekciji svojih roditelja imala Carpenterse. Nisam uopće znala tko su i što su, to je jedna mala singlica i gore je bila Masquerade od Karen Carpenter, odnosno Carpentersa, i ona je išla nekako. Dakle, to je bila obrada, ali tad sam prvi put čula taj njezin glas, sada zvoni zvona, ali pokušat ću. Are we really happy with this lonely game you play? Looking for my words to say. Searching but not finding understanding anyway. With us in this masquerade. I tad sam prvi put čula takav glas, stvarno sam bila prilično mala i taj nekakav zvuk koji mi se jako svidio i taj njezin glas mi je sve do dana današnjeg zapravo ostao u glavi i zapravo je na jedan
Znači, jako volim baš Carpenters i baš Karen Carpenter. Hvala vam puno. Hvala vama. Bok. Bok.